Novica Veličković, rođen je 5. oktobra 1986. godine u Beogradu. Detinjstvo je proveo u Zemunu, a košarku je počeo da trenira kada je imao 10 godina. Najpre 2 godine trenirao u košarkaškom klubu Drvo Market, a od 1998. trenirao je u košarkaškom klubu Zemun. U ovom klubu je proveo naredne 3 godine da bi 2001. kada je imao 15 godina, prešao u Partizan. Naredne 3 godine bio je deo mlađih selekcija u Partizanu, a pre takmičarsku sezonu 2004-2005. sa 18 godina priključen je prvom timu. U prvoj sezoni nije mnogo dobijao priliku da igra, ali odmah pokazao ono što će ga krasiti tokom čitave karijere, neverovatnu borbenost. U naredne 2 sezone polako je postao bitan deo tima, pa je njegova uloga i minutaža bila sve veća. Eksplodirao je u sezoni 2007-2008. kada je sjajno igrao u svim takmičenjima, a u istom ritmu je nastavio i sledeće sezone, kada je imao prosek od 11,5 poena, 6 skokova i skoro 2 asistencije po meču u Euroligi. Pored toga postao je ljubimac navijača, jer je uvek na terenu davao sve što ima i bio je neko ko uliva samopouzdanje i dodatnu energiju sa igračima. Prvenstvo Srbije osvojio je 5 puta uzastopno, Kup Srbije 2 puta, Jadransku ligu 3 puta, a bio je proglašen i za najboljeg mladog igrača Eurolige za 2009. godinu. Nakon 5 sjajnih godina u Partizanu, bilo je vreme za novi izazov u karijeri. U leto 2009. potpisao je ugovor sa najboljim evropskim klubom Real Madridom na 2 godine sa opcijom produžetka na još godinu dana. Početak u novom klubu bio je odličan, jer je tokom prve sezone odlično igrao u svim takmičenjima, ali su onda usledili problemi sa brojnim povredama i veliki pad u formi. Nakon što mu je ugovor istekao, čelni ljudi Real Madrida nisu želeli da produže ugovor sa njim, pa je u leto 2012. postao slobodan igrač. Nakon operacije zbog povrede, na teren se vratio tek januara 2013. i to u dresu Mege, gde je odigrao narednih 6 meseci. U leto 2013. potpisao je ugovor sa nemačkim Broseom, ali se tamo nije dugo zadržao jer je otpušten nakon 6 meseci. Pa se februara 2014. vratio u tim Mege, gde je igrao do kraja sezone. Novi klub u njegovoj karijeri bio je turski Trabzon, gde je odlično igrao u prvoj sezoni, pa je produžio ugovor na još godinu dana, ali naredne sezone njegov učinak nije bio zadovoljavajući, a i Veličković je želeo da ode iz kluba, pa je 1. marta 2016. usledio povratak u Partizan. Iako je došao sa namerom da pomogne i odigra za Partizan do kraja sezone, Veličković je u leto 2016. potpisao ugovor sa Partizanom na godinu dana, a isto je uradio i prošlog leta. Iako ne igra tako dobro kao nekada, i dalje je jedan od najborbenijih igrača na terenu na svakoj utakmici, kapiten i vođa tima. Veličković je bio član mlađih selekcija reprezentacije Srbije. Sa selekcijom za igrače ispod 20 godina osvojio je zlatnu medalju na Evropskom prvenstvu 2006. kao i bronzanu medalju godinu dana ranije. Jedina medalja sa seniorskom reprezentacijom mu je bronza sa Evropskog prvenstva u Poljskoj 2009. godine, a blizu medalje bio i godinu dana kasnije na svetskom prvenstvu, ali je Srbija na kraju turnir završila na 4. mestu. 2013. otvorio je fitness centar Fitness World na Novom Beogradu. Oženio se 2012. ali taj brak nije dugo trajao i razveo se posle 9 meseci. Sa odbojkašicom Vanjom Matić ima sina Jakova i ćerku Unu.